Miroslav Mišković, njegov sin Marko i još četvorica osumnjičenih provešće narednih 30 dana u ovoj zgradi. Tužilaštvo će za to vreme pokušati da dokaže da su prilikom privatizacije putarskih preduzeća oštetili budžet Srbije za preko 30 miliona evra. Šef Biroa za koordinaciju rada bezbednostnih službi kaže da je odluka suda samo dokaz da u Srbiji nema zaštićenih. Ne ističem zadovoljstvo i nezadovoljstvo odlukama istražnih sudija niti tužilaca. Njihovo je da rade svoj posao i uveren sam da će svoj posao da obave na ozbiljan, odgovoran i častan način. Sa slobode će se braniti tri osobe kojima je oduzet i pasoš. Saslušanje Miroslava i Marka Miškovića kao i Mila Đuraškovića trajalo je skoro do kasno sinoć. Specijalni tužilac za organizovani kriminal kaže da se sada pokreće istraga. Ja ovom prilikom ne bih iznosio detalje odbrana svih osumnjičenih. Generalno mogu da kažem da je većina od njih negirala navode iz krivične prijave, ali bez obzira na to, naše stanovište da zaista u ovom trenutku postoji osnovana sumnja da su oni izvršili krivično delo kojim se stavlja na teret. Po navodima krivične prijave, Miškovići i Đuraškovicu od 2005. do 2010. godine kao suvlasnici u preduzeću za puteve Niš, a preko njega i kao suvlasnici u drugim putarskim preduzećima, neosnovano iz tih preduzeća izvukli novac i prisvojili imovinu. Delta Holding Miroslava Miškovića zapošljava oko 7000 ljudi, a ima 5 organizacionih jedinica koje se bave nekretninama, poljoprivredom, proizvodnjom, prodajom osiguranja i nekretninama. U ovoj kompaniji nisu želeli da komentarišu određivanje pritvora njihovom vlasniku. Kompanijom Delta Holding u odsustvu predsjednika Miroslava Miškovića rukovodi board direktora. U samoj Delti nam je rečeno da rade po planu i da izvršavaju obaveze za tekuću godinu. Miškovićevo bogatstvo procenjuje se na oko 2 milijarde evra. Njegova imperija nastala je osnivanjem kompanije Delta početkom 90-ih, što mu je omogućio blizak odnos sa Slobodanom Miloševićem. Prema podacima kompanije u prvoj polovini ove godine ostvarili su prihod od 34 miliona evra, što je za 6,5% više nego u istom periodu prošle godine. Kompanija posluje na tržištima Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Albanije i Evropske unije, a prva je firma iz Srbije koja je značajno investirala na tržište Evropske unije. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Beograd.